Utorak nakon 8 sati rezervisan za našu rubriku Savjeti advokata. Ovoga utorka razgovaramo o izmjenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Sa nama je advokatica Vesna Cimbaljević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. 020 404 636, naš broj telefona ukoliko želite da se uključite u program i postavite pitanje našoj gošći u vezi ovih izmjena ovog zakona. Evo na početku mi da podsjetimo koje su to glavne izmjene zakona o PIU koje su predložene. Prvo na početku prosto moram reći da je ne samo proteklih par mjeseci, već i proteklih par dana je ova tema vrlo aktuelna. Čuju se oprečna mišljenja kako laičke, tako i stručne javnosti o ovim izmjenama i dopunama. Da li će se ova zakonska rješenja, ukoliko se usvoje, pokazati zaista kao prava rješenja u praksi, to ćemo vidjeti. Prosto moram napomenuti da, obzirom da zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju datira još iz 2003. godine, odnosno stupio na snagu 1.1.2004. godine i da je do dana današnjeg mijenja nekoliko puta, čak i više od 10 puta ovaj zakon mijenja, tako je otprilike oko 16. su izmjene i dopune, tako da posljedice ovakvih reformskih, prosto uslovno moram reći, promjena, ne znam koliko su dobre i da li će se u praksi zaista pokazati kao takve, jer mogu imati za posljedicu i da se obesmisli samo postojanje fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, pa nije ni čudno zbog čega se i u javnosti toliko i polemiše ovim izmjenama i dopunama, jer prosto mora se imati u vidu i Ministarstvo rada i socijalnog staranja kao glavni akter koji je predložio ovaj nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju je da mora imati u vidu da sva lica koja steknu pravo na penziju da jednostavno žive od toga i da njihova egzistencija zavisi od toga. Kada je riječ o izmjenama, ogromne su izmjene i dopune kada je riječ o ovom zakonu. Ja ću se konkretno osvrnuti baš na ove o čemu se u posljednjih dana i govorilo. Tu su konkretno izmjene koje se odnose na starosnu granicu. Zatim, koliko je starosna granica generalno kada se tiče pravo na sticanje starosne penzije, kolika je starosna granica za prijevremenu penziju, zatim kako osiguranik stiče pravo na porodičnu penziju, kako dijete stiče pravo na porodičnu penziju, da li se mogu naplatiti troškovi pogrebnih usluga u inostranstvu i sve, a posebno se akcenat stavlja na ovaj beneficirani radni staž, da li se negira ovim izmjenama i dopunama, iako tu imamo i izjave i od strane Unije sindikata i zvanična mišljenja od strane Ministarstva rada i socijalnog staranja. Kako vi kao pravnik, kad čitate taj zakon, tumačite to? Da li se suštinski ukida beneficirani radnik? Pa da vam kaže, suštinski ne. Suštinski ne. Bez obzira koliko god da je polemisanje u pitanju kada je riječ o beneficiranom radnom stažu, jednostavno da sva lica koja rade na radnim mjestima, odnosno poslovima sa uvećanim trajanjem, kao što su to radnici u policiji, vojsci, vatrogasci, jednostavno njima se mora računati taj uvećani staž za određeni broj godina i mora im se ta smanjiti, odnosno samim zakonom, prvobitnim važećim zakonom, a i ovim izmjenama i dopunama se i smanjuje ta starosna granica u odnosu na osiguranike koje stiču pravo shodno efektivnom radu. Vratit ću se na početak kada je riječ o ovoj starosnoj granici, vratit će biti jasnije. Vidite, samim nacrtom zakona, trenutno prema važećem zakonu, sva lica koja stiču pravo na penziju, odnosno koja imaju 40 godina staža osiguranja, jednostavno propisuje se i starosna granica kao kumulativni, odnosno postepeno se propisuje povećanje starosne granice kao kumulativnog uslova za sticanje prava na penziju. I to u ovom prelaznom periodu od 2019. do 2023. godine. Upravo to je taj period koji jednostavno i buni čak i nas, stručna lica, u suštini sva ona lica koja imaju 40 godina staža osiguranja, jer samim izmjenama je i terminološki promijenjeno, više nije penzijski staž, već je sad i staž osiguranja, to je svo ono vrijeme provedeno na radu, efektivno provedeno na radu za koje su plaćeni doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje, dok iz druge strane penzioni staž, odnosno penzijski staž, mnogo širi pojem u koji ulazi staž osiguranja, a i jedan poseban staž za koji se ne plaćaju doprinosi, ali se računa kada je riječ o visini penzije. Kada sam pomenula ovaj prelazni period, jednostavno sva lica koja steknu pravo, odnosno imaju 40 godina staža osiguranja, od 2019. godine, kako se
računa da će ovaj zakon stupiti u prvoj polovini 19. vijeka, ukoliko zaista stupi, sva ona lica, kao što sam rekla, koji imaju 40 godina staža osiguranja, će steći pravo na starosnu penziju sa navršenih 61 godinu i za svaku sljedeću godinu se povećava za kalendarsku godinu do 2023. godine, kada će starosna granica biti 65 godina. S druge strane, kada je riječ o prijevremenom odlasku u penziju, tu je starosna granica 62 godine i 15 godina staža osiguranja. Da. S obzirom da nas je neko pozvao da ne čeka naš gledalac ili gledatelj, kada uključimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. E vidite, pošto je aktualna ova tema, promjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, molim vas, ja sam prije 10 godina ostao bez posla. Dobro. Bio sam na birovu. Samo da vam kažem, moji kolege koji su tada otišli u penziju, oni su primili po jedno 30-40.000 penzije. Ali su, mislim, kako su otišli, ja o tome neću da diskutujem. Ali sada su ukida ova privremena penzija. Ja u februaru stičem 40 godina imam i punu bi penziju trebao. E sad sam išao u zavod za osiguranje i oni kažu da 15% treba da mi bude umanjena penzija zato što ovih 5-6 mjeseci nemam kao staža. E pazite, ja se slažem da možda treba biti 65 godina starosna granica i 40 godina staža, ali za one ljude koji rade. A koji su ljudi ostali ne našom greškom bez posla? Treba ostaviti ta privremena, uvalim je 5 dana da imaju prije penziju nego to. Ili recimo kolega koji radi na istim poslovima koji ja radim imaće 3 moje penzije. Ja nisam 10 godina primao platu, nisam radio, jadan i bolan, da tako kažem, i sad on ima moje 3 penzije, a ja nemam ništa. Mislim, ovo je stvarno nakarada, ali živimo u takvoj državi, šta ćemo? Hvala vam što ste se uključili i podijelili sa nama vaše iskustvo. Eto, možemo možda kratko i da prokomentarišem. Pa, nažalost, nije samo problem ove izmjene i dopune. Kao što sam na početku rekla, da li će se pokazati kao srećno rješenje, to ćemo vidjeti, ali problem su kod radnika, zato što većina poslodavaca, pogotovo kada govorimo o privatnom sektoru, pa čak nije ni mali broj i državna preduzeća, da radnicima ne uplaćuju to obavezno doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, čak su i ovim izmjenama posebno akcent stavljen da se obavezna plaća kako za penzijsko, tako i za socijalna osiguranja, radnicima se ne uplaćuje ili se uplaćuje onaj minimalni staž. Na kraju, kada steknu taj uslov, bilo da je to starosna granica ili bilo koji uslov po zakonu koji je neophodan za sticanje penzije, ispostavi se kada se sva dokumentacija preda fondu da se dobije to rješenje o penziji, jednostavno dođete, niste provjeravali, vidite da vam fali 5-10 mjeseci, pa čak i 2 dana je dovoljno da vam fali da ne možete ostvariti pravo na penziju. To su problemi generalno na nivou države koje se moraju suzbiti da se zaštite prava radnika. Lako je napadati i zakonodavstva. Mogu da razumijem s jedne strane kao stručno lice, možda ne kao osiguranik, kao građanin ove države, zbog čega i država pokušava da na neki način ovim izmjenama i dopunama održi ovaj fond penzijskog i invalidskog osiguranja. Da li će se pokazati, to ćemo vidjeti, ali s druge strane, mnogo veći problemi se javljaju u praksi kada se radnicima ne uplaćuju doprinosi, osiguranje na minimalno i kada dođete poslije 40 godina rada i dobijete penziju od 200 eura ili čak i manje od 120, onda se hvatite za glavu i vidite šta ste radili cijeli život, je li moguće da vam je toliki iznos penzije koji vam ne može podmiriti ni čak te osnovne potrebe, a kamoli za egzistenciju. Da, upravo tako. Ponovno nas je neko pozvao. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. Ja se izvinjam, počeo bih ovako. Moja žena je dobila presudu da potraživanje zarada nije potraživanje iz radnog odnosa. Znači, presuda višeg suda, nema pravo žalbe. Znači, posle toga ona je izgubila ogromnu sumu novca za zarade, izgubila je radni staž, osiguranje, sve. Tako da mislim da ovo sad frka oko zakona o PIO, zakona o radu, da to nikakvu ulogu ne igra, iz razloga što se ne poštuju ni zakoni, niti se poštuje zdrav razum, tako da treba samo da idemo naprijed, ćutimo i to je to.
Znači, evo, ponovo vam ponavljam, presuda Višeg suda da potraživanje zarada nije potraživanje iz radnog odnosa. Znači, niti imamo kome da se žalimo, izgubila je radni staž, izgubila je posao, izgubila je novac koji je sledovao, znači sve zbog presude Višeg suda, koja ne poštuje zakon, Viši sud ne poštuje zakone, tako da ni ovaj zakon ne predstavlja nikakvi problem, mogu ga pisati kako god će, oni će ga tumačiti kako je njima milo i to je to. Eto, neka prokomentariše advokatice, da li može sad, kako će da ostvari pravo na penziju kad sud, Viši sud, zaključi da potraživanje zarada, a nije potraživanje iz radnog odnosa. Eto, hvala. Hvala vama. Nažalost, dešava i se ovakvi slučajevi. Konkretno ne mogu sad komentarisati taj sudski postupak i šta je se u tom sudskom postupku izvedeno, koji dokazi i koji dio zarada. Postoji naravno da stav Višeg suda da taj iznos ne predstavlja dio iz radnog odnosa. Vidite, radni odnosi su vrlo teški odnosi, vrlo specifični odnosi. U suštini štite se na najbolji mogući način. U pravu je gospodin kada kaže da se velika polemika digla oko ovih izmjena i dopuna. Na kraju krajeva svi smo svjesni da je to i starosna granica i koji su uslovi i prije bili i važeći, koji su sad akcent stavlja na potpuno sporedne stvari, ne na one bitne stvari, kao što su, na primjer, problem kod zarada, kod visina zarada, kod penzija, kod uslova za sticanje penzije, na koji način su oštećeni zaposleni od strane poslodavaca. Ipak na taj način treba voditi računa da se zaštite radnici. Na taj način se treba okrenuti ne na ovo što se generalno i aktuelno govori o izmjenama i dopunama, većina i ne zna koje su izmjene i dopune, većina i ne zna šta to znači u praksi. Treba voditi računa o radnim pravima naših građana, pogotovo u ovakvim slučajima kada sad imate pravosnažnu sudsku odluku, jednostavno ona je konačna, ne možete ništa promijeniti, mada evo, ja ne znam, opet kažem, ne mogu, moram se ograditi, ne znam šta je bilo u tom sudskom postupku, ali u svakom slučaju ja sam uvijek na to da se štite prava radnika. Nastavit ćemo, ponovno si neko pozvao. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Htjela sam prvo da vas pozdravim, da vam se zahvalim na ovoj aktualnoj temi i da pitam advokaticu. Moj sin je nosilac porodične penzije, ima 22 godine, završio je specijalističke studije. Da li se po sili zakona sada njemu ukida penziju? Znamo da otprilike do 24. godine ima pravo. On sada želi da upiše magistarske studije, ali prosto smo u nedoumici da li on više ima pravo na porodičnu penziju ili se sa završenim specijalističkim studijama gubi to pravo. Dobro, hvala. Hvala na pitanju. I u ovom dijelu su i izmjene aktuelne, pogotovo kada je riječ o sticanju, odnosno pravo na porodičnu penziju, kada je riječ o djetetu, da dijete stiče pravo na porodičnu penziju sa navršenih 19 godina i tu penziju ima pravo koristiti za vrijeme, svog vrijeme školovanja do navršenih 25 godina. Tu se naravno stavlja i terminološki šta znači studiranje. To je od osnovnih studija do master studija. Tako da u konkretnom slučaju dijete ima pravo da i dalje koristi tu penziju budući da nastavlja svoje školovanje do navršenih 25 godina života. Da, ali on je završio, koliko sam shvatila, specijalističke studije i sad planira da upiše. Tako da upiše master studije, tako da se i one računaju u... I master, jeste rekli naravno, do master studija, shodno zakon o visokom obrazovanju, to je, svako ima pravo na usavršavanje, to je pravo na više usavršavanje, tako da u svakom slučaju ima pravo na porodičnu penziju. Ponovno nas je neko pozvao, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Molim vas, hoću da kažem, s obzirom na lično iskustvo i ono što doživljavam. Recite, slušamo vas. Kroz minimalnu penziju koju primam, a primao sam 2 godine 18,60 € iz dva dijela. Pa su mi dali posle toga minimalnu penziju, zato što se nije uplaćivali doprinosi, što znam ja, razno razne stvari, oni to teorijski obrade, s obzirom da se stalno govori o zakonima, o izmjenama, dopunama, ne znam čemu sve, pa vidimo svi da je to besmisleno. Evo, želim advokatici da postavim pitanje, da li postoji pravna snaga u ovoj državi, društvo neko, ugledni pravnici, pa da dignu glas, da zaustavimo više te izmjene, dopune, zakone, pravilno, dajte zakon o minimumu egzistencije, da živimo, da možemo da živimo.
Pa mi nemamo osnovnih uslova za život. Ja ne znamo kakvim zakonima se priča i šta se sve radi. Pa mi nemamo osnovnih uslova za život. Molim vas, da li advokatica može da mi kaže koji je to minimum? Da. Minimum. Hvala vam, razumeli smo. Da čovjek može da živi, da preživi. Evo, čut ćemo i komentar. Pa ja sam i prethodno komentarisala da se treba podići glas javnosti, glas građana u zaštiti svojih osnovnih prava, da ne treba toliko polemisati o izmjenama i dopunama koje su manje više slične kao što je i važeći zakon. Životni standard treba mijenjati, poboljšavati uslove života građana, pa naravno samim porastom životnog standarda doći će, nadam se, do povećanja i zarada i penzija, posebno penzija, jer stvarno licima u toj trećoj životnoj dobi koji zavise od te penzije treba omogućiti dostojanstven život. Tako da se slažem u potpunosti da treba reagovati, uvijek treba reagovati, ne samo na ove izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, postoji drugi zakoni koji se mijenjaju, pogotovo kada govorimo o porodičnom zakonu, o nasilju nad ženama, djeci i muškarcima, naravno, uvijek treba podići taj glas i uvijek treba se boriti protiv svega toga. Kako će se pokazati u praksi, to ćemo vidjeti. Ja se nadam da će i država imati sluha i za građane i za održivost generalno i budžeta i svega, ali da će na primarnom mjestu biti građani. Ponovo imamo nekog na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Čujete li nas? Dobro jutro. Da, dobro jutro. Samo izvolite, slušamo vas. Imam konkretno pitanje. Izvolite. Radim u prosveti. Imam 54 godine starosti, a 36 rada. Mene interesuje koja je moja, znači gornja granica odlaska u penziju. Da li treba da čekam do 62, 65 ili mogu prije? Dobro. Ukoliko govorimo o prijevremenoj penziji, tu je i ovim izmjenama jasno da su to 62 godine života i 15 godina staža osiguranja. Sa druge strane, ukoliko zaista gospođa želi da ostvari punu penziju, odnosno da stekne i starosnu penziju, to je tih navršenih, ja opet govorim, od 2019, taj prelazni period koji je u nacrtu zakona dat, tako je, od 2019. 61 pa do 2023. 65 godina, u tom rasponu može ostvariti pravo na starosnu penziju. Dakle, u ovom slučaju i sa navršenih, naravno, 40 godina staža osiguranja. U ovom slučaju će čekati 65. godinu. Biće izmjena kada je obračun visine penzije u pitanju. Pa jeste, pa jeste i u tom dijelu. Pa vidite, sam taj izmjene u pogledu visine penzije se ogleda u tom nekom reciprocitetu. U suštini, kada to gledamo procentualno, to je 75% strane potrošačkog dijela, odnosno te potrošačke korpe, 25% zarade. U tom dijelu se ide da se, kada se određuje visina penzije, mora imati u vidu i standard i potrošačka korpa, a i nivo zarada. U suštini fond odlučuje o visini zarade, to varira od godine od godine, zavisi kakav je životni standard, kolika je potrošačka korpa, tako da ostavit ćemo ipak, ja nisam baš zato stručna kada je riječ o određivanje visine, to nek se bave oni koji se bave tim pitanjem, ali u svakom slučaju izmjene su i u tom dijelu. A mislite li da će te izmjene uticati na povećanje penzije? Pa ja se iskreno nadam da hoće. Ja se iskreno nadam da hoće, iako generalno svi kada je riječ o izmjenama misle da će doći i do smanjenja penzije, u tom dijelu se i najviše i polemiše. Neće doći do smanjenja, opet kažem, to će varirati od godine do godinu. Ja se nadam da će ići naviše, da će se visina penzije povećavati, čak ta minimalna penzija će biti mnogo veća i da će se životni standard povećati na kraju krajeva. Zamjera se i to što će stariji ljudi koji su manje produktivni na neki način zauzimati mjesto mladim ljudima koji i ovako teško dolaze do posla. Mislite li da je vlada mogla predložiti možda srećnije rješenje? Pa u pravu ste. Ja iskreno sada mislim da je mogla kao građanin da bude i neko srećno rješenje. Ja lično smatram da ta starosna granica 65 godina, ogradit ću se naravno svoje mišljenje, je možda i previsoka, pogotovo kada imam u vidu da veliki broj mladih visokoškolaca čeka na birou za zapošljavanje. Dosta ljudi, neću reći samo u državnom, nego i u privatnom sektoru, ali većini, sjedi, zauzima nečije mjesto, ne želi da radi, nije produktivan, a koliko ima i mladih ljudi i određene
određenoj životnoj dobi koje bi željeli da rade, a ne mogu zato što pojedince štiti, ne pojedince, nego većinu štiti zakon, do sticanja te starosne granice, odnosno ispunjavanje kumulativnih uslova, sticanje starosne penzije i svih ostalih uslova. Tako da i u tom dijelu, mada imamo i u vidu da i država ima i određena rješenja u smislu da se pojedincima, nego i dobroj većini ponude određena socijalna rješenja u smislu da im se isplate nadoknade za ta radna mjesta, da i prijevremeno se napusti, da bi produktivnost bila mnogo veća i da bi se zapošljavali mladi. Lično smatram da je ova starosna granica malo previsoko odmjerena, ali evo vidjet ćemo kako će se u praksi pokazati. Za kraj još da nam odgovorite, da li vam je ovako kao stručnom licu pravnik ste najjasnije definisan ovaj zakon? Pa iskreno da vam kažem, baš i ne. Nije ni čudo što većina naših građana i ne zna šta su to izmjene i dopune. Meni je kao stručnom licu donekle jasno i zna se na šta ovaj zakon, nacrt zakona aludira i koje će se izmjene desiti. Ali opet kažem, praksa je potpuno drugačija. Kako će se implementirati u praksi, to ćemo tek vidjeti. Ali opet kažem, treba ostaviti i državu da se bavi svojim poslom. Naravno, i mi građani i stručna lica trebaju naravno se boriti ukoliko je stvarno nešto nije u korist građana, da se borimo, da se čuje taj glas javnosti, pa da ako se nađe neko kompromisno rješenje između države i osiguranika. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vam.